Gosti su pružili dobru partiju, bili bolji od rivala, ali ne i uspešniji. Još u prvom poluvremenu mogli su da steknu solidnu prednost. Golemog protivnika imali su u golmanu domaćih, odličnom Milojku Lojanici. U 26. minutu skinuo je zicer kapitenu Cerovcu. U 35. prozreo nameru Milutinovića, dok je u 39. Tadić slabo šutirao. I u nastavku slična priča. U 53. minutu Cerovac je pokušao iz teške situacije. U 55. ponovo je Tadić bio neprecizan. Potom su se povoljne prilike preselile pred drugi gol. U 58. agilni Spasenović loptu je izbacio u korner. Minut kasnije pokušao kapiten Sevojna Vuković. A u 63. domaći koriste nesmotrenost gostujuće odbrane i dolaze do vođstva strelac Pejić. Do kraja susreta vredna pomena su još dva momenta. U 72. usledio je šut Milutinovića, a u 83. posle kornera penal za Loznicu. U gužvi je fauliran štoper Đoković, a veoma dobri sudija Nikola Đurović iz Valjeva bez dvomljenja pokazao na belu tačku. Međutim, Zvezdan Lazić bio je neprecizan izvođač kaznenog udarca.